Predsednica i sekretarka Jevrejske opštine Zrenjanin posetile su Žitište i razgovarale u cilju poboljšanja saradnje između ove dve opštine. O razlozima posete govori predsednica Ljiljana Popov. U okviru saradnje Jevrejske opštine sa okolnim opštinama na našem zajedničkom terenu u ovoj lepoj Vojvodini, danas smo posetili vašu opštinu s obzirom da imamo u Tordi jednu porodicu o kojoj se brine i koji su članovi Jevrejske opštine Zrenjanin. Saradnja sa lokalnom samoupravom Žitišta je na izuzetnom nivou i sve moguće probleme, ukoliko budu bili ili koji su već postojali, su rešivi zato što su ljudi širokog srca i dobre volje za ovu našu multinacionalnu sredinu. Ovde se nalazi u poseti ja kao predsednik Jevrejske opštine i gospođa Edita Pešti Popović kao rukovodilac i medijator na restituciji pri Savezu Jevrejskih opština Srbije sa željom da nam vi pomognete dalju saradnju i sa sečenjem i sa okolinom o kojoj možda nešto više znate, a nije u našim knjigama. Eto, to su naši razlozi jer su ovde ljudi dobre volje.